U Ruskom Krsturu će se održati 52. dramski memorijal Petra Riznića Đađe, znači pozorišna smotra Rusina koji žive na ovim prostorima. Taj memorijal je trebao biti održan još u martu ove godine, međutim zbog poznate ove epidemiološke situacije smogli smo sad snage da ipak u nekom redukovanom obliku održimo ovaj festival. Tako da će od četvrtka 15. oktobra početi video projekcije pozorišnih predstava koje je prethodnih godina uradilo Rusinsko narodno pozorište Petro Riznić Đađa, a u nedjelju na završnici festivala će biti izvedena monodrama Fjodora Mihajlovića Dostojevskog San smešnog čovjeka. Festival počinje u četvrtak 15. oktobra u 19 časova kad će biti izvedena video projekcija predstave Edgara Valsa King Kong, a u režiji Cvetina Aničića iz Šida. On je tu predstavu radio pre nekih 5-6, možda i više godina, ne sećam se tačno sada, ali je predstava jako dobra i veoma je dobro bila prihvaćena od publike, tako da pozivam publiku sad da se također podsjeti na ovu predstavu. Video projekcija će biti predstave Edgara Valsa King Kong, Dušana Kovačevića Zborno mesto, Sabirni centar u stvari i Slavka Orosa Nacionalna tragedija. Predstave će počinjati u 19 časova svake večeri uz normalno sve mere zaštite koje su navedene od strane kriznog štaba, a cena ulaznica je sasvim popularna, tako da će iznositi 100 dinara za svaku predstavu.